Stanje bezbjednosti na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo za prva tri mjeseca ove godine ocijenjeno je kao zadovoljavajuće, saopštio je načelnik te policijske uprave Branimir Šehovac. Stanje bezbjednosti na području Policijske uprave Istočno Sarajevo cijenimo kao zadovoljavajuće po svim segmentima bezbjednosti, kako po pitanju stanja kriminaliteta, tako i po pitanju stanja javnog reda i mira i bezbjednosti saobraćaja. U prvom tromjesečju 2020. godine bilježimo visok stepen rasvjetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu, gdje je koeficijent rasvjetljenosti iznosi oko 78%, a koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi oko 88%. Najbrojnija krivična djela smo evidentirali iz oblasti općeg kriminaliteta, nismo evidentirali krivična djela sa većim stepenom društvene opasnosti, evidentirali smo ukupno šest krivičnih djela, od ovih šest krivičnih djela evidentirali smo četiri krivična djela tjelesna povreda, jedno krivično djelo teška tjelesna povreda i jedno krivično djelo učestvovanje u tuči. Šehovac je naveo da policijska uprava ostvaruje dobre rezultate kada je u pitanju suzbijanje nedozvoljene proizvodnje i prometa opojnih droga. Šehovac je naglasio i značaj video nadzora zahvaljujući kojem ostvaruju dobre rezultate. Načelnik sektora kriminalističke policije Aleksandar Zeković rekao je da je u prva tri mjeseca ove godine registrovano 111 krivičnih djela. Na području Policijske uprave Istočno Sarajevo u prvom tromjesečju 2020. godine registrovano je ukupno 111 krivičnih djela, a u proteklom periodu prethodne godine 88 krivičnih djela. Podnešeno je 88 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 93 lica, od čega je 27 povratnika. Prijavljeno je 5 maloljetnih izvršioca za 3 krivična djela i izrečene su 3 mjere policijskog upozorenja. Nisu evidentirana krivična djela sa većim stepenom društvene opasnosti. Od ukupnog broja krivičnih djela, 53 krivična djela su po nepoznatom izvršiocu, od kojih je 46 krivičnih djela rasvijetljeno, 6 krivičnih djela je iz prethodne godine, pa je koeficijent rasvijetljenosti po nepoznatom izvršiocu oko 78%, dok je ukupna rasvijetljenost oko 89%. Zeković je istakao da su od ukupnog broja krivičnih djela 95 djela iz oblasti opšteg kriminaliteta i da je najveći broj tih djela iz imovinskih delikata. Registrovana su dva krivična djela iz oblasti privrednog kriminaliteta. Zbog uživanja opojnih droga na javnom mjestu izdato je 20 prekršajnih naloga, a pronađena je i oduzeta određena količina različite vrste opojnih droga. Kada je riječ o javnom redu i miru, evidentiran je porast broja prekršaja i to zbog nepoštovanja policijskog časa. Dogodilo se i 180 saobraćajnih nezgoda, saopšteno je iz sektora za bezbjednost saobraćaja Policijske uprave Istočno Sarajevo. Na prva tri mjeseca 2020. godine dogodilo se 180 saobraćajnih nezgoda ili 2,2% manje nego u uporednom periodu prošle godine kada smo evidentirali 184 saobraćajne nezgode. Nije bilo saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima, također ni u uporednom periodu 2019. nije bilo saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Evidentirano je 9 saobraćajnih nezgoda, 3 sa teškim tjelesnim povredama, 3 sa lakšim povredama, kao i 150 nezgoda sa materijalnom štetom, dodao je Čvoro. Načelnik Šehovac posebno je istakao dobru saradnju Policijske uprave Istočno Sarajevo sa lokalnim zajednicama, kao i svim drugim republičkim i opštinskim službama i inspekcijskim organima, posebno u vrijeme trajanja vanrednog stanja, kada policijski službenici aktivno učestvuju u štabovima za vanredne situacije, kako na nivou opština, tako i na području grada Istočnog Sarajeva. Policijska uprava Istočno Sarajevo evidentirala je 8 požara koji su izazvani paljevinom niskog rastinja, gdje je jedno lice smrtno stradalo, te su ovom prilikom pozvali još jednom građane da se pridržavaju mjera i instrukcija koje daju nadležni organi, kako ne bi došlo do neželjenih i štetnih posljedica po živote lica i imovinu.